Cicerotin je govorio za ovo kanal. Između ostalog naveo je da se stanje nije mnogo promijenilo od kada su tražili sankcije za Milorada Dodika, te da je najvažnije suprotstaviti se ruskom utjecaju. Što se tiče našeg stava, mi smo jasni kao evropski parlamentarci da bilo kakav pokušaj podrivanja države nema našu podršku. Zato su nam potrebni ljudi koji rade na stabilnosti zemlje. Bilo kakva destabilizacija je kontraproduktivna. Želimo izbore na kojima će građani izabrati predstavnike koji će aktivno raditi na onome što svi žele, a to je članstvo u Evropskoj uniji. U tom slučaju potrebno je da pređu s riječi na djelo. Zabrinuti smo generalno zbog situacije u Ukrajini, a posebno zbog eventualnih posljedica na Balkan, zbog kontinuiranih informacija koje se šire, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u regionu. I stoga je naša današnja poruka, kako za BiH, tako i za region, pitanje u kojem pravcu želite da zemlja ide. Mi vidimo BiH u Europi. Pozivam sve političare u BiH koji mnogo govore o neophodnosti evropskog puta da to iskombinuju sa stvarnim djelima. Nužno je da želje i ambicije budu propraćene djelima. Mi kao članovi Evropskog parlamenta tu smo za sve građane BiH. Zalažemo se za evropske vrijednosti. Nacionalizam produbljuje podjele, a to je nešto što želimo pobijediti. Dodik je poduzeo konkretne korake ka secesiji i destabilizaciji. Što se tiče ostalih nacionalista, poruka je ista. Ne da će biti sankcionirani, već ako poduzmu iste korake, mi ćemo biti kritični prema njima.